Povodom Međunarodnog dana dece obolele od malignih bolesti, izjavu za našu televiziju dala je direktorka Zavoda za javno zdravlje Požarevac, Ana Jovanović, i na taj način želela da podsjeti da samo zajedno i udruženi možemo dati podršku i deci i roditeljima čije su deca obolele od ove opake bolesti. Na inicijativu Udruženja roditelja Srbije i Ministarstva zdravlja, ovaj dan je 2013. godine uvršten u nacionalni kalendar javnog zdravlja Srbije i ovaj međunarodni dan se obeležava svake godine u smislu edukacije i efikasnog sprovođenja svih mera koje će omogućiti i bržu, raniju dijagnostiku i efikasniju terapiju i bolju rehabilitaciju, a na kraju i bolje kvalitet dece obolele od malignih bolesti. Statistika kaže da svake godine u svetu oboli više od 160.000 dece od nekog oblika malignog tumora. Od tog broja oko 90.000 dece umre. Rak kod dece čini od 0,4 do 4% svih malignih bolesti u opštoj populaciji širom sveta, a u proseku u svetu obolevaju od raka kod dece, oboljevanja kod raka kod dece čini oko 1%. U Srbiji je to negde oko 0,7%. Znači, statistika ni malo povoljna. Što se tiče statističkih podataka u Republici Srbiji, prema poslednjim dostupnim podacima, obolelo je 334 dece oba pola, uzrasta od 0 do 19 godina. Kao i u većini zemalja u razvoju, u Srbiji gotovo 2/3 novo obolele dece je bilo uzrasta do 15 godina. I tu se izdvajaju tri grupe oboljenja, to je leukemija, tumori mozga i limfoma i limfomi. To su upravo najčešće zastupljeni maligne bolesti koje se javljaju u dečijem uzrastu, pa je shodno tome i upravo najčešće i najveća smrtnost upravo od ova tri oblika malignih bolesti. Institut iz Beograda sa mrežom zavoda svake godine aktivno učestvuje u obeležavanju ovog važnog datuma iz kalendara javnog zdravlja. Tako da i ovim putem apelujemo na sve ljude dobre volje, na lokalnu samoupravu, da se roditeljima iz našeg Braničevskog okruga pomogne u svakom pogledu i pruži podrška roditeljima dece koja su obolela od malignih bolesti. U Požarevcu ne postoji udruženje ovih roditelja, tako da je naša pomoć svih nas potrebna u svakom pogledu i da smo stalno prisutni, zato što je ova teška bolest prvenstveno kod dece kao najosjetljivije populacije jako bitno, znači da im se nađemo, da im budemo podrška i finansijska i psihička.